Drugog dana boravka u Vašingtonu, predsjednik Jedinstvene Srbije i Skupštine grada Jagodine Dragan Marković Palma sastao se sa ambasadorom Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama Đerđom Matkovićem. Tom prilikom Marković je rekao da je ovog trenutka Srbija itekako stabilna država. Srbija više nije ono što je bila ranih godina, sada postoji politička stabilnost, ali ta politička stabilnost nije dovoljna za Srbiju, ona drži mir na Balkanu. Srbija sad u ovom trenutku drži mir na Balkanu i kada su u pitanju azilanti gde je Srbija bila tranzitna država, oni tamo su stavljali ograde, zidove i tako dalje, mi nismo to činili iz više razloga. Prvo zato što smo i mi bili neki azilanti, srpski narod proterani sa Kosova, iz Bosne, iz Hrvatske i znamo kako to izgleda, ali jednostavno mi smo bili ne karik u lancu, nego da nije bilo Srbije, ko zna šta bi se bilo i sa ovim drugim državama, i sa Mađarskom, i sa Hrvatskom, i tako dalje. I valjda neko je to pisao, beležio to Srbija sve što je radila u pozitivnom smislu, i da kada dođe dan da se nešto odluče da Srbija postane deo Evropske unije, a naravno za tako nešto daje saglasnost i Amerika, jer smo mi ispoštovali sve svoje međunarodne obaveze. I kada je u pitanju saradnja sa Haškim tribunalom i sve ono što se tiče zakona, mi smo 95% zakona tih evropskih da bi imali status kandidata za ulazak u Evropu usvojili u parlamentu i nikada bolja međunarodna saradnja Srbije nije bila nego poslednje 4 godine od kada je premijer Vučić, naravno i mi podržavamo vladu. Srpski ambasador u Vašingtonu Đerđe Matković istakao je kao prioritet dovođenje investitora iz Amerike u našu zemlju. I drago mi je da ste pozvani na inauguraciju predsjednika Trumpa i to je stvarno veliki događaj. Ameriku prepoznajemo kao ono što ste sami rekli, jednu od mogućnosti jednog zemalja za proširenje te neke ekonomske saradnje. Naš prioritet je ovde da privučemo američke investitore, da dođu ono što ste i upravo radili u Jagodini, da što više kompanija zainteresujemo da dođe u Srbiju, da investira tamo. Ne samo ova robna razmjena koja je isto važna, ali da oni otvore nova radna mesta i podignu životni standard građana tamo. I baš mi je drago da ste vi došli sa ljudima koji su iz oblasti privrede i da ćete tokom vaše posete istražiti te mogućnosti za proširenje ekonomske saradnje. Tako da mi smo tu na raspolaganju vama, na ovom vladi Srbije, i želimo da te odnose proširimo i da nađemo te neke mogućnosti za unapređenje ekonomske saradnje. Sastanku u ambasadi Srbije u Vašingtonu prisustvovali su i privrednici iz Jagodine Miroljub Radovanović, vlasnik kompanije Jela, i Milovan Vidojević, vlasnik kompanije Testeral.